19. 20. i 21. septembra. Subotica, Trg slobode. U 20 sati. Film Harmonija. Kultni filmovi Charlija Chaplina. Uz živo izvođenje orkestra Zagrebačke filharmonije. Jedinstvena čarolija filma, smeha, muzike i romantike. 19. 20. i 21. septembra. Subotica, Trg slobode u 20 sati. Film Harmonija. Nosioci projekta Zagrebačka filharmonija i muzička omladina Novog Sada. Ulaz je slobodan. Projekat je sufinansiran sredstvima i FRR-a i IPA 2 fondova Europske unije. Na prvoj vanrednoj sednici Skupštine opštine Novi Kneževac od 8 tačaka dnevnog reda usvojena je između ostalog ostavka VD direktorice javnog komunalnog preduzeća 7. oktobar Vesne Krišanov, a odbornici su glasanjem mesto vršioca dužnosti direktora tog preduzeća poverili Bojki Jančić. Bivša VD direktorica je ostavku na tu funkciju podnela zbog izbora za narodnog poslanika u novom sazivu Narodne skupštine Republike Srbije. Pre svega želela da se zahvalim predsjedniku opštine dr. Radovanu Veriću i lokalnoj samoupravi na pruženoj podršci u radu za sve ovo vreme koliko sam bila direktor javno-komunalnog preduzeća 7. oktobar, a to je bilo nepune 2 godine i na ostvarenoj dobroj i uspešnoj saradnji. Isto tako bih iskoristila priliku da poželim novoj direktorici Bojki Jančić puno uspeha u radu i ako bude bilo potrebe za bilo kakvom pomoći od strane mene, ja sam tu. U svakom slučaju je iznenađenje veliko, bilo sa znanjem da ću uopšte biti narodni poslanik i nekako se sve ovo tako spontano desilo, ali kako god eto, idemo napred, pa mislim ja sam u suštini tu sam za opštinu, to mi je i zadatak kao narodnog poslanika da se izborim za nešto bolje i da naša opština Novi Kneževac napreduje u svakom mogućem smislu. Na Skupštini je također usvojen program zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini u 2020. godini. Također je potvrđen mandat odbornicima Skupštine opštine Novi Kneževac i to sa liste Aleksandar Vučić za našu decu, Rožiki Vereš, Dražen Kuperliću, Radetu Gojkoviću, Jeleni Vidaković i Simi Boroja. Sa liste Savez vojvođanskih Mađara Ištvan Pastor, Janošu Siču, Aniko Berec, Friđešu Palfiju, Ervinu Makri i Andrašu Kardošu, a sa liste Ivica Dačić, Socijalistička partija Srbije, Ozrenu Jonjinu. Siniša Teofanov već 6 godina u bašti svog doma u Đali uzgaja goji bobice. Sa ovom biljkom prvi put se susreo na plantaži prijatelja, nakon čega je odlučio da je kupi i posadi u svom dvorištu. Već posle 4 meseca imao je plodove sa 100% primanjem. U njegovoj bašti trenutno plodove daju 64 sadnice i, kako kaže, vrlo je zadovoljan rodom. S obzirom na to da biljku uzgaja iz hobija, to je i više nego dovoljno za njegovu porodicu, te neretko plodove i poklanja. Trenutno ima 64 sadnice, koje su grmolikog oblika. Tako da imao sam nešto plano da proširim, ali za sada ovako nek bude. Pošto eto, to koristim čisto za svoje potrebe i kažem kome god je potrebno, ako je neko misli da će mu te biljke pomoći, bobice ja dajem besplatno. Po nekoj računici od tih firme koje sam kupio, prve godine već kilogram po biljci daje. Znači sad otprilike, pošto je 6. godina, otprilike 5 kilograma bi trebalo po biljci da bude, ako mene nešto sad malo slabije, ali dobro, sve u svemu zadovoljno sam. Kako kaže, biljka je izuzetno otporna na različite vremenske uslove, što i ne čudi s obzirom na to da potiče sa Tibeta. Dobro podnosi i mraz i visoke temperature, ali zahteva dosta vode u letnjem periodu. Ipak posla oko održavanja ima, a u tome mu pomaže porodica. Ima posla u martu, to je urezivanje i dosta, kažem, biljka bodljikava. On ima tu neku vid zaštite bolje i onda prilikom urezivanja treba paziti, znači duge rukavi, makaze malo sa dužim sečivom da bi moglo to lepo da se oreže. Da se stoni, eto, čisto da se malo održava. Neki obrađuju između sadnice, ja evo kosim. Što se tiče nekih tretiranja, inače sve ide na organskoj bazi, ništa insekticidi i pesticidi, ništa otrovno, samo organska prehrana. Najteži deo posla je, kako kaže, za vreme berbe, jer su bobice izuzetno sitne, stoga je potrebno dosta vremena kako bi se sve obralo. A kako se plodovi oberu na njihovom mestu, za vrlo kratko vreme narastu novi.
Prema njegovim rečima, i do 2 godine plodovi se mogu držati u zamrzivaču, pa u njima mogu da uživaju tokom čitave godine. Kao da kažem, sitne su bobice. Sad mi provedemo oko jedne sadnice, oko jedne biljke po 3 sata, nas dvoje. Dosta brzo se biljka regeneriše. Znači ona bukvalno otpadnu i svi listovi, onako bude kao već da je skroz se sasušila, inače ona brzo se povrati i non stop, znači reprodukcije od krajem jula do decembra, bukvalno imam stalno plodova. Ova sitna bobica neobičnog ukusa, za koju se veruje da ima lekovita svojstva, najčešće se suši i kao takva koristi za spravljanje čajeva, ali se može jesti i sveža. Od nje se može praviti sok i kuvati džem, a zbog antioksidativnih svojstava neretko se može naći u kozmetičkim proizvodima. Iako u našoj zemlji ne postoji organizovan otkup ovog voća, naš sagovornik kaže da će možda jednog dana posaditi još biljaka, registrovati gazdinstvo, pa tako ovaj hobi preraste u posao. Vodostaj Tise je u stagnaciji sa tendencijom stagnacije i manjeg kolebanja naredna 4 dana. Vodostaj Tise kod Novog Kneževca na današnji dan iznosi 178 cm, dok je temperatura vode 23 stepena. Devetnaestog, 20. i 21. septembra. Subotica, Trg Slobode. U 20 sati. Film Harmonija. Kultni filmovi Charlija Chaplina. Uz živo izvođenje Orkestra Zagrebačke filharmonije. Jedinstvena čarolija filma, smeha, muzike i romantike. 19. 20. i 21. septembra. Subotica, Trg Slobode. U 20 sati. Film Harmonija. Nosioci projekta Zagrebačka filharmonija i muzička omladina Novog Sada. Ulaz je slobodan. Projekat je sufinansiran sredstvima i FRR-a i IPA 2 fondova Evropske unije.